Pozdravi iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozačima će i danas tokom jutra i večeri vožnju otežavati magla, zbog koje na pojedinim deonicama pored reka i oko klinama vidljivost može biti manje od 100 metara. Najgušće je pored kanala i reka u Vojvodini, usporava saobraćaj na prilazima Beogradu, ima je na Pančevačkom, Zrenjaninskom i Obrenovačkom putu, ali i na obilaznici oko Beograda. Vidljivost je smanjena na 100 metara u Leskovačkoj kotlini, u Grdeličkoj, Sićevačkoj i Ovčarsko-Kablarskoj klisuri, ali je prisutna i na ostalim putevima pored reka i jezera. Na redu je blok informacija o radovima koje su nam dostavljeni iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog radova će i danas u periodu od 6 do 18 časova biti zatvoreno uključenje i isključenje sa autoputa iz pravca Niša ka Beogradu na petlji Mali Požarevac. Zbog toga je predviđeno da se vozači iz smera Niša okreću na petlju Vrčin i nastavljaju suprotnim smerom autoputa do isključenja Mali Požarevac. Ujedno podsjećamo da se na ovoj petlji ne može ni iz pravca Mladenovca ka Beogradu. U prestojeće dane vikenda na ovoj petlji neće biti radova, tako da će se saobraćaj odvijeti nesmetano u svim smerovima. U toku je izgradnja nadvožnjaka na Pačirskom putu od graničnog prelaza Kelebija do petlje Subotica jug, zbog čega će od 29. do 30. oktobra saobraćaj biti obustavljen u vremenu od 8 do 18 časova, a alternativni put vodi kroz Suboticu. Podsećamo da je i dalje zatvorena deonica puta od Brežđa ka Divčibarima, kao i prilaz Koponiku iz smera Jošaničke banje. Radovi i usporena vožnja očekuju vozače na više deonica Đerdapske magistrale između Golubca i Donjeg Milanovca. Zbog radova je zatvorena i desna kolovozna traka na magistralnom putu između Batočine i Kragujevca, dok se trakom ka Batočini saobraćaj odvija dvosmerno smanjenom brzinom. Prema podacima Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima zadržavanje ima samo na teretnim terminalima u smeru ka Mađarskoj, Hrvatskoj i Bugarskoj, koje su uglavnom duga. I na kraju podsjećamo da su najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda nepoštovanje propisane brzine, umor za volanom i vožnja pod dejstvom alkohola. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i broj 1987. Vozačima srećan put!